Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kruševcu uhapsili su JS i ML, obojica 1999. godište iz ovog grada, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Oni se sumnjiče da su prodavali narkotike na području Kruševca, a policija je u stanu JS pronašla više od 400 grama marihuane i digitalnu vagicu za precizno merenje. Po nalogu višeg javnog tužioca u Kruševcu, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni u tužilaštvo, navodi se u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova Direkcije policije Policijske uprave u Kruševcu.